Zvaničnik Pentagona Colin Kall rekao je da podaci koje su prikupile obaveštene službe pokazuju da bi pripadnici Daeša, Islamske države iz Afganistana, u roku od 6 mjeseci mogli da budu sposobni da napadnu Sjedinjene države i da imaju nameru to da učine. Izjave podsekretara Ministarstva odbrane SAD-a Colina Kalla najnoviji su podsjetnik da bi Afganistan i dalje mogao da predstavlja ozbiljnu pretnju za nacionalnu bezbednost Amerike, prenosi Reuters. U svedočenju pred Odborom za oružane snage Senata, Kall je rekao da još nije jasno da li Talibani imaju snage da se efikasno bore protiv Daeša nakon što su se vojne trupe SAD-a povukle u avgustu. Naša je procjena da su Talibani i Daeš smrtni neprijatelji, tako da su Talibani veoma motivisani da krenu na njih, rekao je Kall. Kall je procenio da Daeš ima kadar od nekoliko hiljada boraca. Vršilac dužnosti ministra spoljnih poslova Amir Khan Muttaqi iz nove talibanske vlade rekao je da će oni rešiti pretnju koju predstavlja Daeš. Također je naveo da Afganistan neće postati baza za napade na druge zemlje. Kall je sugerisao da Al-Qaida u Afganistanu predstavlja složeniji problem s obzirom na njene veze sa Talibanima. Upravo su te veze pokrenule vojnu intervenciju SAD-a u Afganistanu 2001. nakon napada Al-Qaide 11. septembra na New York i Washington. A Talibani su skrivali vođe Al-Qaide, podsjeća Reuters. Kall je istakao da bi Al-Qaidi bilo potrebno godinu ili dve da obnove snagu za napade van Afganistana, odnosno na Sjedinjene države. Američki zvaničnici upozoravaju da je identifikovanje i ometanje grupa poput Al-Qaide i Daeša izuzetno teško bez ikakvih trupa u zemlji. Kall je naveo da SAD još nisu imale nikakav sporazum sa zemljama u okruženju Afganistana o smještanju trupa za borbu protiv terorizma.